U odnosu na rezultate završnog ispita za upis učenika u srednje škole za školsku 2018. i 2019. godinu, recimo na nivou okruga, je broj slobodnih mesta 830 od 752 učenika koji su završili. Vidite da je značajno više slobodnih mesta nego svršenih učenika. Za opštinu Pirot od ukupno 515 učenika koji su završili osnovno obrazovanje i završni ispit, slobodnih mesta je 560, znači značajno više nego što je svršenih učenika osnovnog razreda. Dakle, neće biti neupisanih učenika? Neće biti problema. To su vam mesta slobodna i za četvrti stepen i za treći stepen, ali sasvim veći broj nego što je svršenih učenika.